kako da otpevam Kid Fest. Ajdemo, deco, na Kid Fest, bioskop pravi, će u svest našu da uđe i da bude potreba kad se pretvorimo u ljude. Otprilike, to sad na licu mesta. Hoćeš black metal? Kid Fest! Treba imati dobar glas da bi mogao da imitiraš svu raznolikost Kid Festa. Ali možda Kid Fest, Kid Fest, Kid Fest, Kid Fest, Kid Fest. Za mene danas nema pevanja, ali neka vesela dečja pesma koju ja trenutno nisam u stanju. Da otpevam? Ne verujem. Kids, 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 fest. Otpevao sam. Pa znaš da mnogo loše pevam, tako da... Kids fest, kids fest, kids, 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 kids fest. Pa Kids Fest je teško otpevati, ali ja mislim da će naša draga deca moći da otpevaju kada dođu na Kids Fest. Recimo... K-I-D-S, F-S-T, Kids Fest. Naprimer. Kids Fest, Kids Fest. Kids, kids, kids fest! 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 Kids fest!